naš bivši učenik. Predstavit će nam se sa kastiljanskom svitom, prvi i drugi stav. Thank you.
20 raspisalo predavanja u srednjoj muzičkoj školi Kosta Manojlović u Zemunu, u klasi profesorke Svetlane Vranić sa klavirskom saradnjom profesorkom Kalenom Gavrovskom. Ona će izvesti ariju Svetog Miša iz opere Johana Strausa, ariju Adele, izvinjavam se, iz opere Johana Strausa Svetog Miša. Thank you.
Ankulić iz Beograda, inače naš bivši učenik, i izvešće listu u titu. Thank you.
predstavnica trećeg razreda saksofona u klasi Marka Đorđevića, srednje muzičke škole Kosta Manojlović iz Smedereva. Oni će izvesti stavove Kalamatijanos i Valcer iz Helenske svite, kompozitora Petra i Kralja. Thank you.
Sljedeći će nastupiti Nikola Milečić, učenik drugog gradske harmonike u srednjoj muzičkoj školi Gostava Radović u Zemunu. Inače, bivši učenik naše škole. I on će svirati Skarlatijevu sonatu D-mol. Thank you.
Ivana Martić, učenica je četvrtog razreda solopevanja Srednje muzičke škole Kosta Manojlovića Zemuna. Ona će izvesti ariju Margarete iz opere Noa Fausta. U glasi profesorka Svetlana Branić sa klavirskom saradnjom. Come.
Gazdu Donatu Moniki u klasi Gvozdena Erakovića, on nam dolazi iz Srednje muzičke škole Vaska Manolovića Smederevo i izvršće dve kompozicije Jelić Iga Bumbara i Mendelssohn Speaking Song. Thank you.
koncerta, predstavit će nam se grupa za srpsko tradicionalno pevanje iz klase profesorke Jelene Simić i Jelene Stanojević, koja takođe dolazi iz srednje muzičke škole, Kosta Manojlović. Hvala vam.